Ajmo! Već na samom početku utakmice na tužnju, ofanzivnom igrom fudbaleri Slobode pokušali su slomiti odbranu gostiju iz Bijeljine i nametnuti im svoju igru. Crveno-crne sa tužnja u napadu predvodi kapiten Zajko Zeba koji neprecizno šutira po golu Radnika, probijajući se po lijevoj strani i Mladen Veselinović traži svoju priliku, no golman gostujuće ekipe Mladen Lučić bio je na visini zadatka. Potom se nižu šanse Aleksandra Subića i Darka Tudorovića, no bezuspješno. U 17. minuti uzvraća Radnik, kada na odbijenu loptu natrčava Dušan Martinović, koji matira Adnana Bobića koji je na golu Slobode zamijenio povrijeđenog Kenana Pirića. 0-1 je na tužnju, a fudbaleri Slobode u igru se pokušavaju vratiti preko Zajka Zebe, a u prilici da poravna rezultat na tužnju bio je i Sulejman Krpić koji glavom pokušava matirati Lučića. Na odmor se otišlo rezultatom 0:1 u korist gostiju iz Bijeljine. Drugo polovrijeme fudbaleri Slobode otvaraju još vatrenije, a nakon 15 minuta igre u prilici za izjednačenje bio je Zajko Zeba koji natrčava na odbijenu loptu, ali je nepreciznim udarcem šalje tik pored gola Lučića. U 64. minuti Miljan Govedarica je u solo prodoru sa 16 metara silovito šutira tik pored lijeve stative. Od 66. minute u crveno-crnom dresu na tužnju debituje i Ivan Fatić, crnogorski internacionalac koji se godinama kalio u italijanskoj seriji A i B. Već na samom startu Fatić dolazi u priliku da svojoj ekipi donese bod, no njegov udarac blokira Dino Beširević. Do kraja susreta fudbaleri Slobode pokušali su riješiti enigmu odbrane Radnika, no bezuspješno. U 87. minuti susreta, zbog prigovora glavnom arbitru susreta, Ivan Kostić dobio je direktni crveni karton, zbog čega je Sloboda morala da okonča susret na tužnju sa igračem manji. Iako sportska sreća ovoga puta nije bila na strani crveno-crnih sa tužnja, a uprkos uloženim naporima i želji, Nedimo Mirović, jedan od trenutno tri trenera fudbalskog kluba Sloboda, smatra da je njegova ekipa ipak zaslužila bod. Mi smo pripremali utakmice i protekle dvije u istoj ovakvoj atmosferi. Evo, napravili smo nešto. Danas mislim da smo zaslužili bod. Mogli smo i pobijediti, ali vidite, primite go, nesretan go koji je možda, opet kažem, možda plod sudijske greške i onda naravno da jedan go promijeni kompletnu utakmicu i to je. Trudili smo se, pokušavali smo, ali očigledno da nije bilo dovoljno. Naravno da sam srećan zato što smo osvojili tri boda i sve zasluge za današnju pobjedu pripadaju mojim igračima. Ponosan sam na to kako se ponašamo, kako izgaramo za boje kluba. Mislim danas u nekim momentima trpeli smo veliki pritisak u fudbalskom smislu, pritisak od igrača Slobode, pritisnuli su nas Bogami dobro u tim momentima. Susret 10. kola BHT Premier lige Bosne i Hercegovine na tužnju je okončan prvim ovogodišnjim porazom Slobode na tužnju, a puni plijen iz Tuzle u Bijeljinu su odneli igrači Radnika. U predstojećem 11. kolu BHT Premier lige Bosne i Hercegovine fudbaleri Slobode gostovaće u Sarajevu, gdje će ih ugostiti istoimena ekipa na stadionu Asim Ferhatović Hase.